Koordinatni sustav u ravnini, zbirka potpuno riješenih zadataka za prvi razred svih srednjih škola. Idemo. Zadatak 156. Kaže, izračunaj polovište dužine AB ako je zadano. A je minus 1, minus 2, 1, a B je 2, 4. Znači imamo točku A i točku B, nacrtamo u koordinatnom sustavu. I sad tražimo i spojimo ih. Znači povučemo liniju od A do B. Polovište te dužine bi bilo tu negdje, otprilike ovdje na pola. Idemo to sad izračunati. Dakle, točka A ima koordinate x1, y1, dakle x1 je minus 2, y1 je 1, a x2 je, točka B ima koordinate x2, y2, znači x2 je 2, a y2 je 4. Ovdje je formula za polovište dužine. Polovište označavamo sa P i ona ima koordinate xp, yp. Xp ćemo izračunati preko ove formule, pa idemo. Znači napišemo xp, x polovišta, jednako je x1 plus x2 kroz 2. Pa pišemo x polovišta, jednako je x1 nam je minus 2 plus 2 kroz 2. Dakle, to je 0 kroz 2 i znači x polovišta je 0. Y polovišta je y1 plus y2 kroz 2. Znači y polovišta je y1 je 1 plus 4 kroz 2. Y polovišta je 5 polovina. Dakle, polovište je točka. Polovište je točka koja ima koordinate xp zarez yp. Znači može pisati jednako je 0,5 polovina. Dakle, x polovišta, x koordinata je, polovišta je 0, a y je 5 polovina. Dakle, idemo ju ucrtati ovdje na slici. Da vidimo, x koordinata je 0, a 5 polovina je u stvari 2,5 ili 2.5. I eto je, dakle, polovište dužine AB je ovdje. To je polovište, označimo ga sa P i polovište ima koordinate 0,5 polovina. I to bi bilo rješenje ovog zadatka. Još puno zadataka na tu temu naći ćete u našoj zbirci potpuno riješenih zadataka koordinatni sustav u ravnini. Izdavač te zbirke je Centar za poduku MIM Sraga.